Odbornici Skupštine Niške opštine Medijana dali su pozitivno mišljenje na predlog programa razvoja grada za 2016. godinu i predlog uređenja građevinskog zemljišta. Predsjednik Skupštine zadovoljan je planovima koji treba da se realizuju na području Medijane. Ono što je bitno iz tih dokumenata, ja ću navesti recimo jednu pozitivnu stvar, a krenut ću od verskih objekata. Početak izgradnje crkve Svetog Vasilija od Ostroškova mislim da je bitno za građane gradske opštine Medijane. Imamo drugu fazu akvaparka, završetak akvaparka u Čairu. To je bitno. Vi znate da mi takve sadržaje neke u gradu Nišu nemamo. Također proširit će se zgrada ustanove Mara, a opština je preuzela da finansira izgradnju parka za pse. Medijana je već prepoznatljiva po fondu Sveta Petka koji pomaže parovima bez dece plaćajući im troškove vantelesne oplodnje. Medijana se uključuje i u projekat očuvanja životne sredine. Ove godine postavljena su 44 podzemna kontejnera, a sa tim će se nastaviti i do godine.